Predsednik pokrajinske vlade Igor Mirović uručio je predstavnicima lokalnih samouprava u Vojvodini ugovore za sufinansiranje projekata u oblastima poljoprivrede, vodoprivrede i lokalnog razvoja, vredne više od 773 miliona dinara. Od toga je 740 miliona ostvareno posredstvom Sekretarijata za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo. Oko 33 miliona dinara obezbeđeno je po konkursu Sekretarijata za regionalni razvoj, međuregionalnu saradnju i lokalnu samoupravu. Opština Vrbas aplicirala je na oba konkursa i na oba dobila sredstva. U pitanju su ugovori za onaj finansiranje i izradu projektno-tehničke dokumentacije, a tiče se naše najveće škole u Vrbasu, pitanje osnovna škola Svetozar Miletić koja broji preko 700 dece, a u pitanju je izrada projektno-tehničke dokumentacije vezano za parterno uređenje te škole. Drugi ugovor danas koji potpisujemo jeste sa pokrajinskim sekretarijatom za poljoprivredu, a tiče se atarskih puteva u našoj lokalnoj samoupravi za upravo u opštini Vrbas. Opština Vrbas dobila je 6,2 miliona dinara za uređenje atarskih puteva i otresišta i to u katastarskim opštinama Zmajevo i Vrbas. Drugi projekat izrade projektno-tehničke dokumentacije za uređenje prilaza i puteva osnovnoj školi Svetozar Miletić u Vrbasu vredan je 998 hiljada dinara.